Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić otvorio fabriku Budimka u Požegi i obišao radove na deonici autoputa Preljina-Požega, tunel Laz. U Užičkoj gimnaziji ministar prosvete Mladen Šarčević održao sastanak sa aktivom direktora užičkih osnovnih i srednjih škola. Ministar sporta Vanja Udovičić posjetio osnovnu školu Vuk Karadžić u Čačku, čiji su učenici osvojili prvo mesto na republičkom takmičenju u košarci, a u Užicu prisustvovao treningu paraolimpijaca. U prethodne 4 godine Užice izdvojilo preko 80 miliona dinara za rekonstrukciju stare i izgradnju nove infrastrukture u Lužničkoj dolini. Vreme sutra pretežno suvo, temperatura do 30 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, dobro večer. Pratite Glasnik na programu regionalne televizije Lav Plus. Ja sam Nebojša Jovanović. U poslednje 24 sata u Srbiji su registrovana 73 novo obolela od koronavirusa, a smrtnih slučajeva nije bilo. Ukupno u našoj zemlji do sada je registrovano 12.175 pozitivnih slučajeva na virus, a preminule su 252 osobe. Kako je objavljeno na sajtu Ministarstva zdravlja covid19.rs, u poslednje 24 sata testirane su 5.793 osobe, od kojih je 73 pozitivno, a od početka epidemije u Srbiji je ukupno testirano 297.789 ljudi. Na snagu je stupila naredba doneta radi sprečavanja širenja epidemije koronavirusa u Srbiji, kojom se zabranjuju javna okupljanja više od 500 ljudi u zatvorenom prostoru. U naredbi se navodi da za vreme dozvoljenog okupljanja na javnim mestima u zatvorenom prostoru moraju biti primenjene sve preventivne mere koje se odnose na dezinfekciju, sanitarno-tehničke i higijenske uslove. Dodaje se da su na javnim mestima na otvorenom prostoru na celoj teritoriji Srbije dozvoljena okupljanja, s tim da rastojanje između prisutnih lica iznosi najmanje 1 metar. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, boraveći na području zapadne Srbije, obišao je danas radove na izgradnji tunela Laz na deonici autoputa Preljina-Požega na koridoru 11 i otvorio fabriku prehrambene proizvodnje Budimka u Požegi. Tom prilikom potpisani su i prvi ugovori o kooperaciji sa poljoprivrednicima, kao i ugovor o saradnji sa poljoprivrednom školom iz Požege o realizaciji modela dualnog obrazovanja. Od novembra prošle godine Budimka je u vlasništvu ITN-a grupe iz Kosjerića i nakon nekoliko neuspjelih privatizacija i 20 teških godina poslovanja u fabrici je ponovo započeta proizvodnja. Sadašnji vlasnik ITN grupa iz Kosjerića prepoznao je u fabrici Budimka novi poslovni izazov od strateškog značaja. Do sada je uloženo oko 5,5 miliona evra u Budimku i zaposleno 48 radnika. To sve omogućuje godišnju preradu oko 25.000 tona svežeg voća i povrća i proizvodnju 50 finalnih proizvoda. Naši dalji planovi su da u narednom periodu investiramo blizu 7 miliona evra, da zaposlimo još 150 radnika. Tada će Budimka imati mnogo veće kapacitete. Tada ćemo prerađivati 50.000 tona svežeg voća i povrća, od čega će 25.000 tona biti prerade samo industrijske jabuke. Planiramo i dugoročnu saradnju sa preko 3.000 poljoprivrednih proizvođača. Mladi direktor se zahvalio na velikoj podršci ministru poljoprivrede, predsjedniku opštine Požega i predsjedniku Srbije, koji je danas fabriku obišao i simbolično pustio u rad. Aleksandar Vučić je rekao da je Budimka važna ne samo za Srbiju, već i za čitav region. Najvažnija je sljedeća stvar, a to je da je Budimka simbol našeg oporavka. Budimka je od simbola propadanja postala simbol, rekao bih, dizanja Srbije kao Feniksa iz pepela. U dualnom sistemu obrazovanja u narednoj školskoj godini u Požeškoj poljoprivrednoj školi biće smer prehrambeni tehničar. Mi ćemo dati jedno dobro teoretsko znanje, Budimka jedno praktično znanje i Budimka će se obavezati u svakom slučaju da najbolje učenike zaposli. Ona je već i ovih dana primila određeni broj naših učenika koji su završili pre 3-4 godine po klasičnom sistemu obrazovanja za prehrambenog tehničara. U poslednjih 5 meseci u fabrici Budimka projektovano je i rekonstruisano više od 18.000 metara kvadratnih poslovnog, proizvodnog i skladišnog prostora po svetskim standardima u proizvodnji hrane.
Nakon posete Požegi, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je radove na izgradnji tunela Laz na deonici autoputa od Preljine do Požege. Inače, ovo će biti jedan od najdužih tunela u Srbiji u dužini od oko 3000 metara. Izgradnja deonice autoputa na koridoru 11 započela je prošle godine i, kako nadležni predviđaju, biće završena za 36 meseci. Radovi na izgradnji i ovog tunela, a i čitave deonice autoputa Preljina-Požega bili su malo usporeni zbog koronavirusa, a sada su ponovo intenzivirani. Autoput će mnogo značiti svim ljudima u Zlatiborskom i Moravičkom okrugu, kao i cijeloj Srbiji, pošto će ga građani koristiti kada putuju ka Zlatiboru i Crnoj Gori, rekao je predsjednik Srbije prilikom obilaska gradilišta. Imaćemo ljudi između Čačka i Požege, 3 tunela, ali 2 tunela od po 3 kilometra, a to ste mogli da vidite u Švajcarskoj i Austriji, a ne u Srbiji, i to najmodernije opremljena, najbolja moguće. A u mostovima ćemo samo između Čačka i Požege da imamo 6 kilometara. Predsjednik Srbije je rekao da je kineska kompanija koja izvodi radove jedna od najboljih na svetu, a do sada nije viđeno u našoj zemlji da se na takvom mestu pravi tunel. Tunel Laz, koji prolazi kroz planinu Jelicu, jedan je od 3 najveća čija je izgradnja predviđena na deonici Preljina-Požega uz tunele Muljino brdo i Trbušani. U radnoj posjeti Užicu danas je boravio ministar prosvete Mladen Šarčević. U Užičkoj gimnaziji ministar je održao sastanak sa aktivom direktora užičkih osnovnih i srednjih škola, na kome su analizirani rezultati i efekti nastave na daljinu za vreme vanrednog stanja. Užička gimnazija inače jedna je od 7 gimnazija u Srbiji u kojoj će ove godine biti upisana prva generacija odeljenja učenika posebno nadarenih za sport. Sportsko odeljenje u Užičkoj gimnaziji postoji već 4 godine, a od ove godine posebno nadareni đaci za sport u gimnaziji u Užicu radit će po reformisanom programu gimnazijskog obrazovanja. Kurikulum ove specijalizovane gimnazije također vodi decu do državne mature. Znači mogu da upišu bilo koji fakultet, ali određeni programi, kao kompleksni programi, obuhvataju više dodatnih, znači specijalizovanih celina vezanih za same studije fizičke kulture, pa su orijentisane ka medicini, sport i zdravlje, ka teoriji treninga i svega onoga što sportistima treba uz pojačane fondove onih predmeta za ove oblasti. Direktor Užičke gimnazije, inače član je stručnog tima za izradu nastavnog plana i programa ovog obrazovnog profila. Znači, stručni predmeti vezani za nauku sporta, kroz koju ćemo i u školi i na njihovim sportskim borilištima imati deo rada i nadam se iškolovati sportske radnike i sportiste, buduće koji će nastaviti da rade ono što bi ja rekao da za svakog sportskog radnika je negde cilj i interes da nam tereni sportski budu puni dece. U okviru programa visokog obrazovanja, također pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete, od prošle godine u Užicu je formirana i Akademija strukovnih studija Zapadna Srbija, nastala objedinjavanjem visokih škola strukovnih studija u Užicu i Valjevu. I najzad smo dobili onaj resurs u visokom obrazovanju koji treba da služi za i procese celoživotnog učenja. Znači, najzad jedna regija kao Zapadna Srbija dobija svoju strukovnu akademiju koja pokriva sve interese privrede. U cilju opšte reforme školstva koje sprovodi Ministarstvo prosvete, ministru Šarčeviću u Užicu danas je predstavljen i elaborat za rekonstrukciju 6 užičkih osnovnih škola. Kako bismo bili spremni sa projektima vrlo brzo, da ukoliko bude novca, a verujemo da hoće od strane Vlade Republike Srbije, uđemo u rekonstrukciju tih škola kao uslov da imamo jednosmenski rad, nadamo se, među prvim gradovima u svojim osnovnim školama u Srbiji. U radnoj posjeti Užicu ministar prosvete Mladen Šarčević posjetio je i prošle godine otvoren studentski dom u Užicu, a u Užičkoj osnovnoj školi Slobodan Sekulić najboljim učenicima ministar je dodelio Vukove diplome. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić sa saradnicima posjetio je danas Užice. Udovičić je prisustvovao treningu paraolimpijaca sa kojima je razgovarao o potrebama i načinima kako da se još više unapredi sport, a obišao je i radove na izgradnji sportske hale u Krčagovu, čija je izgradnja počela još 2010. godine. Prema rečima ministra, ona će do kraja godine biti na raspolaganju užičkim sportistima.
U klubu koji u svom okrilju ima nosioce paraolimpijskih, svetskih i evropskih medalja, kažu da imaju dobre uslove za rad koji sportistima sa invaliditetom omogućavaju uspešno bavljanje sportom. Još više ih raduje što će nova hala u Krčagovu imati i bacačko mesto za paraolimpijce. Ja bih hteo još jednom da se zahvalim svim ljudima iz ministarstva koji su došli danas i Ministarstvu sporta i omladine koji nam uvek izlaze u susret i što smo izravnjani sa redovnim sportistama što se tiče nagrada, stipendija i svih mogućih, kako da kažem, povlastica koje sportisti zasluže. Ova hala će nam mnogo značiti zbog daljeg napretka i pravljenja drugih šampiona. Sportisti, kao što su paraolimpijci, istakao i ministar omladine i sporta, treba da budu primer svima i motiv da se što više dece bavi sportom. Mislim da poruka koju šalju upravo oni ne kroz sportska dostignuća, već kroz svoje odluke koje su doneli, a to je da se iskažu i pokažu u nečemu kao što je sport, je snažnija i jača od svih onih medalja koji su radili. Ministar je naglasio da sportistima može da se pomogne na više načina, a ne samo finansijski. I mislim da danas kroz snažnu poruku zajedništva i timskog delovanja sa gradonačelnikom i njegovim timom možemo da pomognemo mnogo, jer nekada nije sve u finansijskoj pomoći, već nekada i drugi vid pomoći kroz rekvizite, ali kroz rešavanje možda nekih proceduralnih problema mnogo više znači nego kad im pomognete finansijski. Gradske vlasti su u prethodnom periodu dosta radile na razvoju omladine i sporta, istakao je ministar i podsjetio da je ministarstvo finansiralo 4 projekta u Užicu kroz konkurse za jedinice lokalne samouprave. Takođe se zajednički radilo na infrastrukturnim projektima, a na tome će se insistirati i u narednom periodu. I ono sa ponosom što možemo da kažemo da ćemo ove godine napokon halu u Krčagovu koja je pokrenula sa izgradnjom 2010. godine, koja je stala nakon 3 godine i koja je ceo ovaj vremenski period stajala kao sinonim neuspeha, pretvoriti u apsolutni sinonim uspeha. Prema rečima ministra Vanje Udovičića, do kraja godine će u saradnji sa partnerima iz Evropske unije u Užicu završiti 2 dečija igrališta, čija je vrednost 9,5 miliona dinara. Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posjetio je danas i osnovnu školu Vuk Karadžić u Čačku, čiji su učenici osvojili prvo mesto na republičkom takmičenju u košarci. On je školi poklonio sportske rekvizite i poželeo im da na svetskom prvenstvu u novembru ostvare što bolji rezultat. Da se u Čačku i dalje igra dobra košarka, najbolji su primjer učenici osnovne škole Vuk Karadžić, koji su tokom prošle školske godine izborili prvo mesto na školskom takmičenju i predstavljaće Srbiju u novembru na svetskom prvenstvu u Hrvatskoj. Oni su od ministra dobili 40 lopti za sve kolektivne sportove, 2 koša sa tablom i obručima, 2 gola sa mrežama i mrežu za odbojku. Ono što sa ponosom mogu da istaknem jesu naši šampioni u školskom sportu, naši košarkaši koji zbog korone su trebali da budu za mjesec dana na svetskom prvenstvu u Zadru u Hrvatskoj. Očekujemo da će da predstavljaju ne Čačak, već Srbiju kao najbolji košarkaši u svojoj disciplini, kao neko ko očekujemo da će doći sa svetskog prvenstva pa i sa zlatnom medaljom i očekujemo da će to prvenstvo da se odigra u oktobru mesecu i da će Čačak moći da slavi još jednu svetsku medalju, ali u školskom sportu. Ministar Udovičić je obećao da će država nastaviti da unapređuje uslove za bavljanje sportom, podsjetivši da je za 5 godina od 70.000 dece sportskim aktivnostima sada obuhvaćeno njih 175.000. Radili smo naporno u prethodnom periodu da povećamo broj dece u obuhvatu školskog sporta i možemo da se pohvalimo ne da smo duplirali, već smo i premašili svoje očekivanje i da sa 75.000 dece koliko je bilo u sistemu školskog sporta pre 5 godina, danas je preko 170.000 dece i na taj način želimo da promovišemo i razvijamo školski sport, da omogućimo bolje uslove za sve naše školarce, za svu decu koji se bave prvenstveno rekreativnim školskim, a onda i profesionalnim sportom i da kroz razne vidove akcija, donacija, opreme i rekvizita pomognemo i profesore koji rade u školama sa decom. Gradonačelnik Čačka Milun Todorović podsjetio je da je grad na Moravi duplirao izdvajanje sredstava za omladinu i sport i još jednom obećao rekonstrukciju košarkaške sale i izgradnju zatvorenog bazena. Ono što želimo u budućnosti jeste da nastavimo još više da investiramo u sportsku infrastrukturu, jer to je zaista preduslov
ponavljam, pre svega za bazični sport, a naravno kasnije nadogradnja za profesionalni sport. Želimo da rekonstruišemo, izgradimo halu, gradsku halu Košarkaškog kluba Borac, koja se sada i vodi na Košarkaški klub Borac, nadam se veoma brzo da će preći u vlasništvo grada. Naravno i zatvoren bazen koji i Čačak i Čačani zaslužuju. Naravno da bi se razvijao i sport ženske populacije, mislim pre svega na plivanje, skokove u vodu, umetničko plivanje, ali naravno i ono što je kod nas i u svetu, po čemu se prepoznajemo, to je vaterpolo. Nakon posete osnovnoj školi, Vuk Karadžić, ministar, je obišao terene Sportskog centra Mladost, atletsku stazu, kao i radove na rekonstrukciji dela gradske plaže u blizini stadiona. Narodna banka je usvojila odluku o dopunama odluke o merama za očuvanje i jačanje stabilnosti finansijskog sistema. Time su stvorene regulatorne pretpostavke za izdvajanje manjeg učešća potrebnog za odobravanje stambenih kredita kupcima prvog stana, saopšteno iz kabineta guvernera. Ministar odbrane Aleksandar Vulin i načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Milan Mojsilović prisustvovali su danas proveri pripremljenosti za svečanost uručenja vojnih zastava povodom formiranja 72. brigade za specijalne operacije i 63. padobranske brigade, koja će biti održana u nedelju 14. juna 2020. godine u spomen kompleksu Drugi srpski ustanak u Takovu. Ministar Vulin i general Mojsilović imali su priliku da se uvere da je sve spremno za predstojeću svečanost za koju se učesnici intenzivno uvežbavaju pod budnim okom komandanta svečanosti i ratnog komandanta 63. padobranske brigade general majora Ilije Todorova. Zastava 72. brigade za specijalne operacije biće uručena komandantu jedinice, brigadnom generalu Miroslavu Talijanu, koji je bio ratni zamenik komandanta bataljona za protivteroristička dejstva Sokolovi. Zastava 63. padobranske brigade biće uručena njenom komandantu, pukovniku Nenadu Zoniću, nekadašnjem članu ratne komande 63. padobranske brigade. Svečanost u Takovskom spomen kompleksu obeležit će defile 20 podešalona pripadnika i veterana 72. brigade za specijalne operacije i 63. padobranske brigade, a moći će da se vide i naleti vazduhoplova Vojske Srbije, padobranski skokovi, kao i prikaz naoružanja i vojne opreme. U prethodne 4 godine Užice je izdvojilo preko 80 miliona dinara za rekonstrukciju stare i izgradnju nove infrastrukture u Luženičkoj dolini. Ovih dana radovi se izvode u mesnoj zajednici Lunovo selo, gde je u planu asfaltiranje 4 putna pravca u dužini od oko 1500 metara. Ukupna vrednost investicije je 5,5 miliona dinara. Izgradnja ovog putnog pravca meštanima mnogo znači, pre svega zbog onih koji tu žive, a i dece koja putuju u školu. Ovaj put znači život za ovde, za ovo mesto, za ovo selo. Ovaj put gravitira. Znači, ovo je glavni put za selo koji spaja i 2-3 opštine. I ovde na ovome putu gravitira 5-6 poljoprivrednika, mladih ljudi koji su ovde ostali. Svake godine, kako kaže direktor javnog preduzeća Užice razvoju, 4 mesne zajednice u Lužničkoj dolini asfaltiraju puteve. Prioritete određuju sami meštani. Uporedo sa tim mogu da kažem da smo u Lunovom selu završili vodovodnu liniju, odnosno vodovod, 2 rezervara Bjelotić i Kamenica, gde očekujemo još ljudi da se priključe na postojeći vodovod. Nastavili smo kompletno izradu vodovodne linije prema Karanu, tako da je u toku prošle godine stigla i kompletno voda u Karan, gde očekujemo priključenje objekata. U planu je i presvlačenje, odnosno sanacija većih putnih pravaca koji predstavljaju glavnu magistralu, te radove će finansirati grad Užice. Očekujemo da kompletno sve putne pravce na teritoriji i Lužničke doline i ove 4 mesne zajednice saniramo kad je to potrebno, a i da kroz udruživanje što više putnih pravaca uradimo. Mi svake godine u dogovoru sa meštanima uradimo preko 45 km na godišnjem nivou putnih pravaca. U mesnoj zajednici kažu da su za ovu godinu planirali da sredstva udruživanja budu opredeljena za 4 putna pravca.
Ovi putni pravci mnogo znače, pre svega i zbog meštana koji ovde žive, koji su opredeli da ostanu, i zbog dece koja putuju u školu, omladne, na posao, znači svaki putni pravac je dobrodošao. Ovo je samo nastavak izgradnje putnih pravaca započetih ranijih godina, gde svake godine sredstvima udruživanja između građana i grada Užica, gde grad opredeljuje sredstva u iznosu od 67% i građani od 33% učestvuju s ovim sredstvima. Znači svake godine se radi otprilike kilometar 200-300 do kilometar i po metara asfalta. Do sada je završen putni pravac u selu Bjelotiće u dužini od 320 metara. U narednom periodu uradit će se putni pravac u selu Kamenica u dužini od 300 metara i u selu Ponikovica u dužini od 350 metara. Opština Čajetina i Nacionalna služba za zapošljavanje raspisale su javni poziv za realizaciju programa stručne prakse u 2020. godini. Program stručne prakse podrazumeva stručno osposobljavanje nezaposlenog za samostalan rad u struci za koju je stečena odgovarajuća kvalifikacija radi obavljanja pripravničkog staža, odnosno sticanja uslova za polaganje stručnog ispita kada je to zakonom, odnosno pravilnikom predviđeno kao poseban uslov za samostalan rad u struci. Program se realizuje bez zasnivanja radnog odnosa, a uključuje nezaposlena lica sa područja opštine Čajetina, koja se prvi put stručno osposobljavaju u struci za koju su stekla određenu kvalifikaciju. Nacionalna služba zapošljavanja saopštila je danas da će u ponedeljak početi isplata posebne novčane naknade za maj 2020. godine. Udruženje IRMOS organizuje predavanje istoričara Nemanje Devića iz Beograda i istoričara doktora Bogdana Trifunovića iz Čačka pod naslovom Nasledstvo i nasleđe, elementi srpskog kulturnog i nacionalnog identiteta u 21. veku. Predavanje će biti održano u nedelju 14. juna u 10 časova u manastiru Vaznesenje u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri nakon svete liturgije. Za decu je predviđena radionica koju će voditi učiteljice. Gledate Glasnik, posle kratkog bloka reklama slede vesti iz sporta. Svaka borba nosi sa sobom uspone i padove. Najbitnije je da u sebe imaš neko ko će ti pružiti ruku kad je najteže. Jer to je ono što čini tim. Ko je najbolji? Srbija! Čuvamo vam leđa. Triglav osiguranje. Sve će biti u redu. Tradicija, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6 mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Važno nam je poverenje koje nam ukazujete. Skoro 2 decenije znate da je vaša pošiljka u sigurnim rukama i da je Post Ekspres ime za brzinu. Činimo sve da vam olakšamo poslovanje i život. Pomeramo granice naše usluge i širimo mrežu koja povezuje. Zbog vas smo tu. Siguran i brz prenos pošiljaka uz naplatu pouzećem. Post Ekspres u Srbiji i Postpak otkupni paket za region. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Mislimo na vaše i naše sutra. Okret u budućnost. 180 godina Pošte Srbije. Jelena Janković i Novak Đoković pobedili su u mešovitom dublu koji je otvorio teniski program ovogodišnjeg Adria Tura. Jankovićeva i Đoković pobedili su Olgu Danilović i Nenada Zimonjića rezultatom 7-6.
Adria Tour, teniski regionalni spektakl, počeo je danas na terenima sportskog centra Novak na Dorćolu i trajeće do nedelje uz učešće najboljih tenisera sveta. Novak Đoković je u saradnji sa Teniskim savezom Srbije organizovao Adria Tour na kojem će nastupiti Dominik Thiem, Aleksandar Zverev, Grigor Dimitrov, Dušan Lajović, Filip Krajinović i Viktor Trojicki. Republički hidrometeorološki zavod Srbije objavio hitno saopštenje o utrošku rekordne količine protivgradnih raketa. Kako je navedeno, još nije prošla ni trećina sezone odbrane od grada, a već je utrošeno rekordnih 4684 rakete, što nije zapamćeno do sada. Potrošeno je 1395 raketa, više nego što je bila ukupna potrošnja u 2015. godini. Pri kraju emisije da vidimo i vremensku prognozu za dane vikenda. U subotu toplije sa više sunčanih sati uz dnevni razvoj oblaka i pretežno suvo vreme sa vrlo malom šansom za lokalne pljuskove. Vetar slab zapadni, severozapadni, pritisak malo ispod normale. Minimalna jutarnja temperatura od 12 do 14 stepeni, a maksimalno od 28 do 30 stepeni. Na Zlatiboru i Tari oko 23 stepena. U nedelju toplo sa dužim sunčanim periodima uz razvoj oblaka popodne koji će usloviti kratkotrajne lokalne pljuskove. Najpre na jugozapadu Srbije, a zatim i na severu. Ipak neće svugde biti pljuskova i u mnogim predelima ostaće suvo. Ali u ponedeljak i utorak se očekuje češća kiša i pljuskovi uz malo nižu temperaturu. Do kraja iduće sedmice nestabilno sa smenom sunčanih i oblačnih perioda i povremenim lokalnim pljuskovima. Podsjećanje na vesti dana još jednom. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić otvorio fabriku Budimka u Požegi i obišao radove na deonici autoputa Preljina-Požega, tunel Laz. U Užičkoj gimnaziji ministar prosvete Mladen Šarčević održao sastanak sa aktivom direktora užičkih osnovnih i srednjih škola. Ministar sporta Vanja Udovičić posjetio osnovnu školu Vuk Karadžić u Čačku, čiji su učenici osvojili prvo mesto na republičkom takmičenju u košarci, a u Užicu prisustvovao treningu paraolimpijaca. U prethodne 4 godine Užice izdvojilo preko 80 miliona dinara za rekonstrukciju stare i izgradnju nove infrastrukture u Lužničkoj dolini. Vreme sutra pretežno suvo, temperatura do 30 stepeni. Na kraju glasnika posvećenje da od 21 čas na našem programu možete pogledati emisiju Mladi lavovi koju uređuje i vodi koleginica Slavica Mladenović. Poštovani gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u večerašnjem glasniku na programu regionalne televizije Lav Plus. Hvala što ste bili i večera sa nama, ostanite i dalje uz naš program.